gospodine Jakiću, šesta nedelja u Šumiku, neuspješan i šesti krug. Kako komentarišete? Rekao bih da je ovo već za dijagnozu naše političke konkurencije, šta rade od građana Šumika. Opet vidimo da nadležne institucije nisu odradile svoj dio posla, da nije došlo do procesuiranja lica koje su ranije vršila krivična djela. Očekujemo da će to tako nastaviti dok ne bude odlučna reakcija državnih organa. Ono što bi istakao jeste da naša politička konkurencija je svjesna svog izbornog poraza. Prošle nedelje ste vidjeli da se to završilo na 15 minuta do zatvaranja biračkih mjesta, nakon prebrojavanja tih listića, iako nisu ulazili u ovaj rezultat koji treba da bude zvanični. Mi smo osvojili pobjedu ubjedljivu, to je njima, oni su i svjesni toga, više se ne radi o tome da li nekome one brane što je sa strane ili nije, jasno je da Dane Tačin bježe od izbornog poraza i to je suština čitave priče. Osim tužilaštva, postoji li neki državni nadležni organ koji može da prekrati ovu situaciju? Znači, jasno su, da kažem, nadležnosti državnih institucija što se tiče izbornog procesa, kada je u pitanju jedna ovakva obstrukcija koja se radi u našoj izbornoj konkurencije. Posao tužilaštva je tu, da kažem, glavni nosilac je tužilaštvo i jedino ono može u ovom slučaju, jer se radi o izvršenju krivičnih djela koji su predviđeni takvim u zakonu, to je znači posao nadležnog tužilaštva i očekujemo da će vrlo brzo doći do procesuiranja ovih krivičnih prijava. Nažalost, naša politička konkurencija svoje glasače i simpatizere gura u izvršenje krivičnih djela, obećavajući da oni neće biti sankcionisani, odnosno oni imaju moć da i, kako kažu, završe te krivične prijave, što je apsolutna laž. Bit ćemo svjedoci, nadam se svi, da ipak u Crnoj Gori to nije moguće uraditi, nego da će tužilaštvo profesionalno uraditi svoj posao i da će svi vinovnici ovih događaja odgovarati prilici pravde. Ima li odgovara tužilaštva nekog do sada? Pa kao što ste mogli vidjeti, podneseno je preko 30 krivičnih prijava, ne računajući ove danas, preko 30 lica koja će krivično odgovarati za krivična djela gdje je zapriječena kazna do 5 godina zatvora. To su ozbiljne krivične sankcije, ozbiljni problemi koji će posljedice za, nažalost, za te ljude, ali evo, naše da sačekamo reakciju državnog tužilaštva, odnosno da se sprovedu ti postupci i ubijeđen sam da država ima snage da ovome stane na kraju.